Kružni tok, sigurnost i saobraćajna pravila. Kružna raskrsnica, poznata i kao kružni tok ili rotor, jedan je od ključnih elemenata putne infrastrukture. Saobraćaj u njemu teče kružno, u smjeru suprotnom od kazaljke na satu. Jasno je označen saobraćajnim znakom kružni tok i može imati jednu ili više saobraćajnih traka. Osnovna svrha kružnih raskrsnica je povećanje sigurnosti u saobraćaju. Posebno su dizajnirane za uske i nepravilne raskrsnice, smanjujući rizik od sudara i omogućavajući bolji protok vozila. Na ulazu u kružni tok, pored znaka kružnog toka, obično se nalazi i tabla nailazak na put s prvenstvom prolaza. Pravila za ulazak u kružni tok. Vozila koja ulaze u kružni tok moraju dati prednost vozilima koja se već nalaze unutra. Zato je važno na vrijeme smanjiti brzinu, stati ako je potrebno i uključiti se u saobraćaj bez izazivanja opasnosti. Prilikom ulaska u kružni tok nije potrebno koristiti pokazivač pravca jer je smjer vožnje jasan. Unutar kružnog toka prednost imaju vozila koja se kreću pravo i ne mijenjaju traku. Ipak, u nekim slučajevima saobraćaj može biti regulisan semaforima ili dodatnim saobraćajnim znacima, pa je potrebno obratiti pažnju na postavljenu signalizaciju. Pravila vožnje u kružnom toku. Kad se vozač približava kružnom toku, treba na vrijeme uočiti saobraćajne znakove i isplanirati svoje putovanje i odlučiti kojim izlazom će napustiti kružni tok, odabrati odgovarajuću traku i po potrebi promijeniti je na vrijeme i bezbjedno. Prilagoditi brzinu i dati prednost vozilima koja se već kreću u kružnom. Prilikom izlaska iz kružnog važno je blagovremeno uključiti desni pokazivač pravca, obratiti pažnju na vozila koja ostaju u kružnom, ako postoji više traka, osigurati da je izlazak iz unutrašnje trake siguran, ustupiti prednost pješacima i biciklistima na prelazima. Ako je saobraćaj gust i ne možete bezbjedno napustiti kružni tok, nastavite voziti još jedan krug i izađite kad budete sigurni da je to moguće. Horizontalna saobraćajna signalizacija i sigurnost. Kružni tokovi su često obilježeni horizontalnom signalizacijom koja pomaže vozačima da se pravilno kreću kroz raskrsnicu. Pridržavanje tih oznaka dodatno povećava sigurnost i smanjuje gužve. Savjet za sigurnu vožnju: uvijek pratite položaj vozila u kružnom toku, koristite pokazivač smjera da jasno signalizirate svoje namjere, pridržavajte se saobraćajnih pravila i vozite pažljivo. Sigurna vožnja kroz kružne raskrsnice osigurava bolji protok saobraćaja i smanjuje rizik od udesa. Budite odgovorni učesnici u saobraćaju, vozite sigurno. Najčešći uzroci sudara u kružnim raskrsnicama. Sudar na ulazu u kružni tok obično se dešava kad vozač ne procijeni situaciju kako treba, naglo zakoči ili ne propusti vozilo koje se već kreće kružnim tokom. Zato je važno gledati unaprijed i prilagoditi svoju brzinu. Sudar zbog loše procjene brzine vozila u kružnom toku. Prilikom ulaska ključno je pravilno procijeniti udaljenost i brzinu vozila, kao i vlastite mogućnosti. Sudar zbog nepoznavanja saobraćajnih propisa kao što su znakovi, a prije svih horizontalna saobraćajna signalizacija. Prednost imaju vozila koja se kreću trakom koja je označena da se tu isključuje, već vozila koja prolaze zabranjenim dijelom mimo dozvoljenih smjerova. Ako vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da lajkate, komentarišete i podijelite sa prijateljima. Pretplatite se na kanal BH Road Stories i uključite zvonce kako ne biste propustili nove priče s naših cesta. Gledajte i naredni video, očekuju vas još zanimljive saobraćajne teme i korisni savjeti. Sigurno putujte i vidimo se u sljedećem videu.